vitamini. Šta su vitamini? Vitamini su supstance koje se nalaze u hrani koju jedemo. Neki sokovi sadrže vitamine. A postoje i vitaminski suplementi koje neki ljudi koriste. To su jedinjenja koja nemaju energetsku vrednost, kalorije. Čemu oni služe? Kako bismo pravilno rasli i bili zdravi, neophodni su nam vitamini. Ključno je da u ishranu uvrstimo raznovrsne namirnice. Da li ste znali da vitamine označavamo slovima? A, B, C, D, E, K. Vitamin A. Sreće se u životinskim proizvodima i nekim biljkama. Vitamin B. Grupa vitamina B. B1, B2, B3, B6, B9, folna kiselina i B12. Vitamine iz grupe B najčešće nalazimo u žitaricama celog zrna, mesu i džigerici, orašastim plodovima i zelenom lisnatom povrću. Vitamin C. Citrusi i sokovi od njih sadrže vitamin C, ali se on nalazi i u kupusu, paprici, jagodičastom voću, peršunu i krompiru. Vitamin D. Namirnice životinskog porekla sadrže vitamin D. Masna riba, puter, jaja i sir. Vitamin E. Ovaj vitamin je sastojak žitarica sa celim zrnom, orašastih plodova i semenki, kao i njihovih ulja. Vitamin K. Zeleno lisnato povrće i biljna ulja. Kako da unesete dovoljno vitamina u organizam? Za doručak možemo jesti ovsenu kašu sa voćem ili jaja sa povrćem. Za ručak treba jesti jela napravljena od povrća i mesa, supa od povrća, đuveč i obavezno salata. Šta smo naučili? Vitamini su neophodni za pravilno funkcionisanje organizma. Raznovrsna hrana sadrži raznovrsne vitamine. Vitamine označavamo slovima A, B, C, D, E i K. U sve obroke možemo uvrstiti namirnice bogate vitaminima.